gospodine Stojkoviću, da li su pre svega da vas pitam cene nešto niže, pošto su sajamske, i šta sve ribolovcima možete ponuditi? Cene su uvek niže nego u radnji, i kao i u celoj Srbiji i u istočnoj Srbiji. A što se ponude tiče, forsiramo trenutno modi je feeder ribolov. Popularan, pogotovo su interesantni trabuko najnoviji fideri, selektori, multi, znači 3.30, 3.60 i 3.60, 3.90. Koji je to štap? Da li vam je tu pri ruci? To je... To je ovaj... To ribolovci dobro znaju. Koje su njegove karakteristike, zbog čega njega preporučujete? Njega preporučujem zato što može da bude pogotovo ovaj od 3.30, 3.60 može da se da još jedan nastavak i onda da bude dužina 3.30 što odgovara pecanju za jezer. Sa dodatkom koji ide uz njega može da bude dužina 3.60 i sa tom težinom bacanja i dužinom može lagano i bez problema da se peca i na reci. Pored štapova, dakle, koja je još ribolovačka oprema interesantna, šta biste preporučili ljudima koji na sajam dođu? Pa najinteresantnije, znači, trenutno su, pored feeder štapova, hranilice za feeder i ostala propratna oprema za feeder štapove, najloni za feeder i, naravno, udice. Tu su i hrane i mašinice. Da li je prihrana, sada opet kažem, nešto jeftinije nego što je to regularna cena? Pa da, uglavnom sad imamo gicine hrane, koji izbacuje ogromnu paletu hrana, znači za sigurno 50 vrsta hrana i raznih aditiva. Za varaličare imate ponudu? Za varaličare imamo ponudu, Rapture, italijanska firma koja radi za trabuko. Znači to su vrlo lagani štapovi, tanki i znači za naše uslove za pastranske vode. Težine bacanja 2 do 10, 2 do 15 grama.